Na svečanoj sjednici u povodu Dana grada Laktaši najveće gradsko priznanje Zlatni grb grada dodijeljen je predsjedniku Vlade Republike Srpske Radovanu Viškoviću. On je izrazio zadovoljstvo što se u ovom gradu otvaraju značajni proizvodni pogoni poput nedavno otvorene njemačke kompanije Mahle. Laktaši su, kaže Višković, primjer dobre saradnje lokalne zajednice sa republičkim nivom, odnosno dobro su iskoristili sve uslove koje republička vlast nudi. Kad napravite dobar ambijent, a dobar ambijent znači da imate stimulativne poreske stope, Republika Srpska ima u ovom momentu najpovoljnije poreske stope, da tretirate strane ulagače kao domaće ulagače, da nikakva razlika naša zakonska rješenja ne prepoznaju strane ili domaće, nego jednostavno zakone vrijede za sve, da obezbijedite svu potrebnu infrastrukturu da bi to funkcionisalo, da imate autoputeve, da imate blizinu aerodroma, da imate carinski prijelaz. U povodu 23. aprila grad Laktaši dodjeljuje i Zlatni cvijet mladosti koji je ove godine pripao Aleksi Brboroviću, članu kickboks kluba Laktaši, za izuzetne rezultate u ovom sportu. Pored te nagrade udjeljeno je 20 plaketa istaknutim pojedincima, udruženjima građana, javnim preduzećima i privrednim subjektima. Među njima je i Milomir Kavržić, direktor firme Ambasada MK iz Laktaša, zbog uspješnog privređivanja ovom gradu. Drago mi je da je moj rad, a i rad svih ovih nagrađenih prepoznat od strane zvaničnika grada Laktaš, i nadam se da smo svojim radom doprinijeli da bar nešto malo ovaj grad napreduje i da bude sve bolji, bolji, ljepši i da stvorimo ambijent u kojem će naša djeca, naše unučić ostati ovdje, raditi, stvarati, živjeti u neko ljepše perspektive. Gradonačelnik Laktaša Miroslav Bojić istakao je da su se, uz sve olakšice Vlade Republike, jeftiniju cijenu struje, podsticaje za zapošljavanje i sve druge mjere koje je vlada kreirala kako bi privukla domaće i inostrane investitore, mnoge opštine, a i gradovi poput Laktaša, pokazali kao odlična mjesta za privredni razvoj. Zahvaljujem se republičkom rukovodstvu, predsjedniku vlade, koji je dosadašnjim doprinosom dao svima nama vjetar u leđa da obilježimo ovaj dan grada na najbolji način, da uložili smo puno infrastrukturu s podršku vlade Republike Srpske i predsjednik vlade je najzaslužniji da danas ponese priznanje, najviše priznanje povodom dana grada i onog priznanje koje je Skupština grada usvojila. I ja vam ovom prilikom čestitam, naravno čestitam svim ostalim dobitnicima. Grad Laktaši 23. aprila obilježava u znak sjećanja na 79 godina od oslobođenja od fašizma u Drugom svjetskom ratu.